Prisjećanje i na poplave u toku ovih dana majske u Doboju je tada zbog nemjerljive materijalne štete izgubljeno i 11 ljudskih života. Materijalne štete je bilo oko 170 miliona konvertibilnih maraka. Štete su uglavnom sanirane, ali još uvijek se čeka uređenje sliva rijeke Bosne. Gradonačelnik Boris Jerenić tvrdi da su trenutno zajedno s vodama Republike Srpske i vladom Srpske u projektu trajnog rješavanja sliva rijeke Bosne i da su u pregovorima sada da se radi kompletno uređenje sliva rijeke Bosne, ističući da je uređen potok Liješanj, urađen zid na mjestu gdje se Bosna preliva u grad. A šta građani i predstavnici civilnog sektora misle da je urađeno u ovih 8 godina na zaštiti od poplava? Zvaničnici grada Doboja misle da je dovoljno urađeno sa onim betonskim, međutim, kroz ono voda prolazi kao kroz rašeto. I ja mislim da to nije dovoljno urađeno. Ja mislim da ne, nije uopšte uključena opštinski organ, da se nisu aktivirali. I ja mislim da ne, da bi trebalo još mnogo toga da se uradi. Imali smo jednu ogromnu kišu koja je sve iznenadla, a zašto se ne bi dogodila još jedna gora? Mislim, kako se vrijeme mijenja prema tome, vjerovatno treba daleko pametnije i više urad pa da bi se bilo sigurnije. Mislim da nije dovoljno. A naprotiv, nije urađeno gotovo ništa. I ono što je urađeno, to jača poplava će skinuti. Pa i nije baš. Ne slažem se, nije baš. Ovdje treba mnogo više ulaganja. 8 godina nakon katastrofalnih poplava u Doboju nije učinjeno mnogo ili mogu reći slobodno učinjeno, nedopustivo malo, da se Doboj zaštiti od poplava i da ne bude ugrožen od poplava. Ono što nije urađeno, nije uređeno korito rijeke Bosne, nije obustavljena gradnja na vodoplavnom području, niti su uklonjeni izgrađeni objekti i nasuti materijali iz velikog korita rijeke Bosne. Nije riješeno pitanje starog željezničkog mosta na Usori, nisu izgrađeni odgovarajući vodozaštitni objekti, niti je riješen probleme odvodnje unutrašnjih voda. Poseban problem je što grad Doboj već godinama vrši opstrukciju uređenja korita rijeke Bosne po projektu koji je po njegovom nalogu urađen 2014. godine iz razloga da bi obezbedio da se gradi kod Bilemionikse na drugim mjestima gdje je do sada zakonom bila zabranjena gradnja. Olivera Nedić, odbornica PDP, navodi kako je na prošloj skupštini grada diskutovala po pitanju zaštite od poplava, obzirom da su na dnevnom redu bili izvještaji koji govore o investicijama za master plan iz 2014. Po tom planu od 2014. do danas je urađeno ništa ili vrlo, vrlo malo. Dakle, grad Doboj nije jedini, naravno, odgovoran, niti može sanirati sve rizike, ne može preduprediti svu potencijalnu štetu koja može nastati, ali grad Doboj nema ni jednu prepreku da aplicira za projekte ukoliko nema potencijalna sredstva. Raniji izgovori koje smo slušali, a opravdano sad mogu da kažem da su to samo izgovori, odnosili su se na, oni su... Rukovodstvo grada je optuživalo republičku vlast da oni su oni koji, ti koji sprečavaju, da nisu regulisani imovinski odnosi, da je sporno generalno korito rijeke kada su u pitanju izdavanje dozvole. Ja sam prošli put se oglasila zato što sam pitala do kada ćemo dozvoliti u našem gradu ilegalno sagrađene objekte na obali rijeke Bosne. Ja ću spomenuti i tužilaštvo koje ne radi posao. Iz 2017. predmeti još uvijek su zaključani u ladicama. Niko nije, spomenuli ste smrt 11 naših preminulih sugrađana u poplavama. Pa neko mora se pozvati na odgovornost. Ne može biti da nemamo ničiju odgovornost, pa to je, ljudi moji, to Burkina Faso ima sigurno ima revnosnije odluke, humanije zakone i javne politike na svim nivoima, pa tako i na lokalnom. Dakle, mora neko dati odgovor šta je sa žrtvama, znači ko će odgovarati za to. Nedićeva navodi da su rješenja i za novčana sredstva moguća kroz predpristupne fondove. Navodi kako se plaćaju ogromne stručne usluge, 10.000 maraka po svakom potrošnju.
potrošačkom kodu. I postavlja pitanje, zašto se ti stručnjaci ne usmjere u ostvarivanje projekata zaštite od poplava? A dok se nešto ne promijeni, Dobojlijama ostaje da gledaju nebo na svaku veću i dugotrajniju kišu.